kolege. Puno vam hvala na ovako lepoj dobrodošlici. Mi smo danas učenici i nastavnici muzičke škole Božidar Trulić i došli smo danas da prezentujemo vama naš rad, da vi vidite šta mi sve radimo. Osnovna muzička škola Božidar Trulić iz Smederevske Palanke nastavlja saradnju sa obrazovnim ustanovama u Smederevskoj Palanci. Koncert će učenici ove obrazovno-muzičke ustanove prirediti u gradskoj osnovnoj školi Olga Milošević. Nastavnice, recite nam šta ste pripremili za danas i koji će vaši učenici nastupati. Zahvaljujemo se školi Olga Milošević i veliko nam je zadovoljstvo što smo danas vaši gosti. Mi ćemo danas prezentovati naš rad. Ovdje su svi naši razredi, znači od prvog do šestog razreda niže muzičke škole. I danas vam prezentujemo šta mi učimo u muzičkoj školi u nadi i želji da ćete vi biti naši novi đaci. 20. aprila održavamo prvi upisni krug novih učenika, tako da vas pozivamo da dođete i da isprobate vaše muzičke sposobnosti. Danas smo pripremili nešto što je redovan deo našeg plana i programa, to su instrumentalne kompozicije, neke vokalne numere. Takođe na ovom repertoaru se nalazi i nekoliko kratkih pesmica koje su sami đaci komponovali. Nadamo se da će vam se sve ovo dopasti i hvala još jedan put što ste nam izašli u susret. Koncert učenika osnovne muzičke škole Božidar Trulić u vašoj obrazovnoj ustanovi osnovnoj školi Olga Milošević. Kome je ovaj koncert namenjen i da kažemo naravno nešto više o vašoj saradnji koja je ovom prilikom i nastavljena sa muzičkom školom? Tako je, ovog dana današnjeg imamo koncert muzičke škole kod nas. Pre svega želim da im se zahvalim na tome jer su oni tu da pozovu naše učenike da budu deo njihove muzičke škole, a on prilikom mogu i da istaknem značaj muzike za decu, za njihov muzički razvoj, ali i za njihov fizički razvoj, za negovanje ljubavi prema umetnosti uopšte. Tako da evo današnji dan je odlična prilika da učenici muzičke škole predstave našim učenicima, učenicima mlađeg školskog uzrasta od prvog do četvrtog razreda, kako oni rade, šta tamo nauče i da ih, nadam se, animiraju da od sledećeg godine upišu muzičku školu. Ono što je takođe karakteristično i vi to na vašim priredbama, proslavama često i praktikujete, da vaše učenice, istovremeno i učenici muzičke škole nastupaju. Pretpostavljam da imate i dosta učenika škole Olga Milošević u muzičkoj školi koji su veoma uspešni. Tako je. Upravo će učenici naše škole biti deo programa koji je planiran za danas i naravno na priredbama, proslavama, hor, orkestar, školski učestvuju i izvode sve ono što su naučili kod nas u školi, ali i u muzičkoj školi.